alaikum ljudi, evo danas idemo na bajramsko druženje u džamiji Bosanskoj ovdje u Salt Lake City. Znam, dugo vremena već nema, me ne snimam, zauzeta sam bila sa školom, Ramazan bio, postilo se, nije mi bilo ni do čega. A sad idemo na druženje bosansko, pa ću to vam malo snimiti. Ja i Jaca smo tu, Jaca drži kameru, snima. Ja, prelijep je dan danas. Onda javit ćemo se vam kad budemo stigli u džamiju. Ovdje sad snimamo malo autoput, sad budemo došli na autoput da vidite, zašto puno moje familije me prate i gleda moje videa i to i zanima, pošto su u Bosni, pa i zanima kako autoput izgleda u Americi, pa izvolite. Sad smo stigli, skoro, na koja sekundica samo i da nađemo parking. Sad će vam to Jasmina snimiti kako izgleda. Ona bijela kuća ondje što vidite, to je State Capitol. To koga zanimalo. Prođe ti vidiš. Vidjelo se tamo. Kako smo dolazili. Tu će sad džamija biti. Mi ćemo ovako ovdje se parkirati, lakše izaći. Eno onda vam džamije. Sad smo mi stigli, sad ćemo ići naći, smjestiti se naći naše drugarice i ostalo Rajo, pa ću vam se opet javiti kad budemo tamo. Fino, elhamdulillah. Selam svima našim Bosancima i ovdje i u Bosni i širom svijeta. Želimo sve najbolje svima, da nam svima bude dobro, mir, sloga i sve najbolje. Amin. Amin. Da nam djeca budu živa i zdrava i svi amin. Ja Rabi. Da nam Allah podari sve najbolje. Selam za sve naše Bosance širom Amerike, širom svijeta i u našoj Bosni i svugdje. Amin. Amin. Mi smo sad tek došli, tek je početak, nadam se da će još naroda doći. I know, imali su nisu napravili. Imam. Znaš što su lijepe? Ovo je za YouTube. Snimam. Koga sam još našla? Samo što ima? Nema ništa što ima. Ovo je za YouTube, da znaš. Ok. Sve bijelo obuka, nisam se ni planirala. No. Ljudi, miriše ko da smo Bosni. Yes. Mirisalo se. Aha. Let's go. Imaju paketiće za dječicu. Da unesem unutra. Pa možeš. Trebaš ovo što koje to je salate. Ne treba, jer sam naći. Dobro, vrlo ja kuticati, onda neće. I Ajla je stigla. Yes. Sve bijelo, samo ona crna mora biti posebna. Mora posebno, yes. Specijalna. I can do it with you as well. The weather is very nice. Šta kažeš? Super.
mašala. Halo, ajmo, jeste zadovoljni? Yes. Ima danas event really betan makar Kako ti je sladoled? Kako ti je sladoled? Oh, very great. Yeah, downstairs you should get it. No, sad je vrijeme i za slatko. Tu su Aisha i Amina. Za YouTube. Ja. Ajlo. Može. Cijena braćo i sestre, pozivam vas da učite jedne fatihe, sjetimo se svih naših šehida Bosne i Hercegovine i svih šehida ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sedamillah Fatiha. Pozivati prvo mektepsku djecu da to bude jedan način kako promovišemo ovu djecu koja dolaze u mektep i da ostali roditelji koji nisu imali priliku i dosta povodili s njemu kako izgledaju diplome. Zara, pazi. Evo, Zara. Zara Medanović. Zara Mehanović. Ajde, ko je dobio paketiće? Može ja uzeti paketić. Danas ovdje posebno ovima koji su učestvovali znači u borbe. Ste paketiće dobili? Ova dječica mala. Ja sam, Jaci. To je tvoj paketić. Sve zapiše. Da nije Ajle, ne bi ni bilo ni paketića. Je li tako? Ja sam skroz zaboravila da se odjavim dok sam bila na druženju, a evo sad se odjavljujem. Hvala puno vama što ste gledali, što me pratite, što gledate videe. Nastavite, subscribe, lajkujte, šerujte i Bajram šerif mubarek olsun svima.